U Novom Sadu za nekoliko dana počinje festival Exit. Ljubitelje muzike, kao i prethodnih godina, očekuju nastupi nekih od najvećih zvezda današnjice. Osim organizatora, za jednu od najprivlačnijih novosadskih manifestacija pripremaju se i turistički poslenici. Ove godine Exit će trajati duže, 5 dana. Razlog je nulti dan u sredu 10. jula kada će biti otvoren samo prostor oko glavne bine. 10. jula zapravo ćemo imati posebnu ceremoniju otvaranja kao i svake godine, gde ćemo imati priliku da vidimo multimedijalni performance Lords of the Lightning i zapravo čitav program će se održavati na glavnoj sceni festivala na main stage-u. Imaćemo priliku da vidimo i Niko, White Fang, Baby Lasagnu i Teodoru, Burak Jeteva sa specijalnim gostom Dimašom i takođe finaliste Hemi takmičenja Exitovog Kenny nije mrtav. Exitov kamp ove godine biće postavljen na Novosadskom štrandu. Kao i prethodne godine, Srbija voz uvešće tokom noći 5 vanrednih linija između Beograda i Novog Sada. Za jedan od najprivlačnijih događaja u Novom Sadu pripremila se i turistička organizacija grada. U njenoj ponudi, osim Exita, moći će da uživaju i svi drugi koje put ovih dana nanese u Novi Sad. Postoji te neke manifestacije koje do duše jeste da su možda prilagođene sada nekim najmlađim, ali takođe postoji leto na trgu galerija. Pored tih nekih događaja oni svakako mogu da uživaju pored štranda, odnosno pored Dunava, pardon, da se možda prošetaju po Fruškoj gori ili da odu do Sremskih Karlovaca, da onda uživaju na nekoj od salaša ili čardi. Tako da stvarno je onako kompletna ponuda kada se tiče Novog Sada i okoline koje turisti koji dođu u naš grad mogu da posete. Cene karata za ovogodišnji festival se kreću od 2.500 za regularnu do 41.000 dinara za VIP ulaznicu. Mogu se kupiti putem Exitovog sajta ili na ostalim ovlašćenim prodajnim mestima. Nema ih još mnogo, pa valja požuriti, poručuju organizatori.